Završena je rekonstrukcija trafostanice 110/35/10 kV Lapovo, kojom je udvostručena snaga sa 31,5 MVA na 63 MVA. Vrednost ovog projekta iznosi oko 2 miliona eura. To je urađeno zbog budućih potreba da se poveća kapacitet i kvalitet snabdevanja električnom energijom opštine Lapovo, koja svojim atraktivnom lokacijom na samom Koridoru 10 potencijalno privlači mnogi investitore, ali i zbog boljeg snabdevanja susednih opština Batočina i Rača. Rekonstrukcijom ove veoma značajne trafostanice povećava se pouzdanost napajanja električnom energijom velikog broja potrošača u ovom delu Šumadije. Takođe, kvalitetno snabdevanje postaje imperativ za privredni razvoj opštine koje svojim položajem uz autoput E75 želi da privuče stranu ulaganja i omogući otvaranje novih radnih mesta. Treba istaći da ovaj važan elektroenergetski objekat električnom energijom snabdeva preko 12.000 korisnika iz Lapova, Batočine i Rače, kao i veliki broj privrednih subjekata koji posluju na teritoriji ove tri opštine i zapošljavaju veliki broj žitelja ovog kraja. Realizacijom ovog projekta se ostvaruje veća stabilnost i pouzdanost elektroenergetskog sistema. Radi poboljšanja naponskih prilika i rasterećenja postojeće naponske mreže, izgrađena je nova montažno-betonska trafostanica 10/04 kV snage 630 kVA, koja strujom snabdeva potrošače u naseljenom mestu Slatina. Ovaj projekat je omogućio da oko 280 korisnika sistema koji žive u ovom kraju dobije kvalitetnije napajanje električnom energijom, pa su tako poboljšane naponske prilike i obezbeđeno stabilnije napajanje za skoro 1000 stanovnika ovog ruralnog dela naše opštine. Za potrebe Lidl regionalnog distributivnog centra koji se gradi u opštini Lapovo, izgrađeni su svi potrebni elektroenergetski objekti. Radovi su uključivali kabliranje dela dalekovoda 35 kV Lapovo-Rača i više dalekovoda 10 kV, kao i izgradnju razvojnog postrojenja 10 kV koji će ujedno biti i mesto priključenja Lidlovog distributivnog centra na elektroenergetski sistem. Takođe bih napomenuo da je za naredni period planirana izgradnja nove trafostanice u radnoj zoni 1, čime se stiču uslovi za dolazak novih investitora i samim tim otvaranje novih radnih mesta. Vrednost projektne dokumentacije je 1.200.000 dinara prema predočenoj elektrodistribuciji. To je primjer kako elektrodistribucija u saradnji sa lokalnom samoupravom utiče na lokalni privredni razvoj i daje podršku novim investicijama i investitorima koje želimo da privučemo u našu opštinu.